Zagreb je po 23. put domaćin u natjecanju učača Kur'ana. Ove godine prvi put natjecanje je organizovano na međunarodnom nivou. 62 učača iz 34 zemlje, tri su dana u Zagrebačkoj džami pokazivali svoje znanje u tri kategorije. Ja sam Amra Adilović, a u nastavku pogledajte priču iz Zagreba. Zahvaljujemo se Harisu Ahmiću. أحسنتم لأنفسكم وإن عليكم عبادة يسوء وجوهكم ولكم عدو مبين ولقد جعلنا في السماء نورا وزيناها بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وعرفناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش Treće pitanje, strana 453. S početka sura Sad. Bismillahirrahmanirrahim. Sad. Wal-Qur'ani zizikr. Balillazina kafaru fi azzatihim. Assalamu alaikum. What is your name? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. My name is Abu Silla. Where are you from? I'm from Senegal. From Senegal. Did you are in here in competition? In which category you are? Yes, I'm here in competition because I live here long time, more than 1 year. I've been in competition for Quran. For Holy Quran, yes. MashaAllah. And how is your impression about competition and everything here? I'm very happy to this competition because I see a lot of things because very happy to see this competition. I'm very happy. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق
Alekumu salam, Šero iz Čavkića, iz Bihaća, dolazim ovdje po drugi puta. A možete li nam reći neke svoje utiske? Dok sam krenuo ovako po svijetu, bio sam na radu, tamo, vamo, sad dolazim, išao sam na hač jednoć, drugi puta, penziju sam, sad ovako hodam kad neki ovako imaju skupovi. Želim sve najbolje vas poselamiti televiziji, kad ovako nešto osnivaju i da se zna narod naš, da vidi da ima nečemu to da sliši i da tome ide napred. I želim sve najbolje. Selam alikum. Alikum selam. Pa došao sam. Što imam želju da dođem ovdje u džamiju, dolazim po drugi put, ja sam iz Cazina, eto šta da kažem više. Možete li nam reći kakvi su vaši utisci ovdje danas? Lijepi, vrlo sam radosna što sam ovdje danas došla, eto, to je to. Hvala vam. Oh.
قال رب السجن
السؤال الثالث قطعا من قول الله تبارك وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإن تقول للذي Danas u Zagrebu upoznali smo jednog mladog Zeničanina. Možete li nam nešto više reći o sebi? Ja sam Amar Đikić, Zeničanin sam po roditeljima i ovom prilikom selamim sve Zeničane i našeg muftiju Dautovića i Hafiza Halila Mehtića uz kojeg su moji roditelji odrasli. Inače sam rođen u Rijeci gdje sam završio i osnovnu školu, a ovdje u Zagrebu u sklopu Islamskog centra sam završio Islamsku gimnaziju. Trenutno sam student u Sarajevu arapskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu. Otkud Amare danas u Zagrebu? Koji je povod vašeg dolaska? Pa povod je evo ovo međunarodno takmičenje učača Kur'ana. Ovaj put 23. Ovaj put međunarodno, prije je bilo na nivou samo Evrope. To nije meni prvi put, ovo je već negdje treći, četvrti put da učestvujem na ovom takmičenju. Jednom sam je osvajao mjesta, treće mjesto u kategoriji Tilaveta. Ovaj put sam se takmičio u kategoriji Hifsa 5 Džuzeva.
ako Bog da, nadam se da ću u narednim godinama da povećam jel, učešće u kategorijama, da ako Bog da se takmičim i u 15 džuzeva i u HIFS-u, trudim se to da ako Bog da jednog dana i završim HIFS Kur'ana časnog. Također sudjelovao sam i dva puta na takmičenjima u internacionalnim takmičenjima u Iranu iz kategorije tilaveta, melodičnog učenja Kur'ana, gdje je konkurencija zaista velika i bila mi je velika čast da budem dio toga, kao i ovdje, sada kada je evo međunarodno natjecanje. A da mi recite što planirate u budućnosti kao mladi Zeničan? Pa, u budućnosti ovo što se tiče ovako takmičenja i Kur'ana, to je dio jel sad mog života. Planiram da pomoću Kur'ana, možda i neke druge ljude mlade, mojih godina i mlađe, da pokušam da usmjerim u ovom polju, da i oni dobiju želju ovako kako i ja imam. Dakle, da nije potrebno da ih niko tjera, nego da shvate da je to nešto što treba da karakteriše naš život, Allahova riječ, Allahov govor. Da živimo po tome i da druge podučavamo, jer je to zaista nešto što ispunjava čovjeka koji se time bavi. Innakum la fi qawlin mukhtalif. Yufaku anhu man hu. Mi kažemo u islamu da nema ništa slučajno. Allah odredi svaku sekundu događanja, kretanja. Tako smo posle dugo prepisivanja putem Facebooka, društvenih mreža, ja i moj brat, mogu slovo reći brat, Ale Jogić iz Bosanske Krupe. Bosanske Krupe sreli se ovdje u Zagrebu na međunarodnom takmičenju učača Kur'ana. Ale, prvo te poselamim, selam aleikum. Aleikum, selam rahmetullah. Da smo upoznali ono uživo. I evo, ako Bog da poslije ovoga što budemo završili, popišemo jednu kahvu jer smo se, ja sam na Facebooku pozvao danas, pa rekao Zagreb, čita dan pa ko će bujru. Malo mi samo kaže ti čime se baviš inače. Vidim da po onim slikama da si dosta u zelenilu, planine. Pa vrijeme je smutnije ono, kad ljudi bježe jel, u šumu, kad sve više i više vraćamo se prirodi, sve više i više se vraćamo, kako bi rekao, sve više i više se ljudi nalaze u tome, jel? Pa tako i ja sa njima. Biciklizam, alpinizam, planinarstvo. Jesi prodao ono biciklo? Nisam, ali inače kupujem, prodajem. Ale inače, evo, što kaže, zaljubljenik u prirodu, čovjek musliman, vjernik, alhamdulillah. Kojim povodom danas u Zagrebu? Pa, povod je internacionalno učenje, takmičenje u učenju Kur'ana, jel? Pa smo tu. Malo da se u Zagrebu, u stvari, već treći dan završnica međunarodnog takmičenja učača Kur'ana. Ovo je po prvi put međunarodno takmičenje. Dakle, dužan sam da kažem, sa nama je Halid Yasin, čovjek koji je, pod navodnicima, kriv za sve ovo što se dešava posljednjih 23 godina. U stvari, kako vi rekoste od početka, Halide, vi ste Palestinac, živite u Hrvatskoj. Kažete nam nešto malo više o samom takmičenju. Otkud ideja, kad je nastala, kako je nastala i ko su realizatori? Evo, ideja, poslije znamo svi što se desilo u našem dragom Bosni i Hercegovini u toku rata i agresije na Bosni i na Hrvatskoj. I tada znamo da je bila na jugoslavenskoj takmičenju učača Kur'ana. I zbog rata na tim područjima bilo prekinuta, onda došla i meni i našem odboru islamske zajednice da mi pokrenemo opet našim takmičenjem, ali s time da mi idemo korak napred, ne ostanemo recimo na, naravno više Jugoslavija ne postoji, postoji brasljena i druge zemalje koje su postoje na tom području, onda rekli smo najbolje da mi okrenemo da to bude onaj evropski takmičenje učača Kur'ana, a s time počeli smo postepeno. Svake godine mi smo pojačali recimo broj tih zemalja koje su uključili u našem takmičenju. Evo, hvala Allahu Đelešanuhu da mi ovu godinu smo odlučili obovod proslave 100-godišnje priznanje islama u Hrvatskoj, da to bude baš jedan korak napred, da pokrenemo znači i svjetske međunarodne takmičenje učača Kur'ana. Hvala Bogu, mi smo pozvali ovog godina 56 zemalja koji su odazvali naše takmičenje sada
i 36 zemalja i drugačije kriterije mi imamo ove godine, malo jače, i sad ne možeš biti ona evropska i kriterije kao i međunarodna. Naravno, mi smo i više tražimo od svake, recimo, zemlje da nam pošalju na naše utakmičenje najbolji njihove učače. Tako se radi i čak u Europe, da one pravi kvalifikacije na lokalnom razine, one pravi na, recimo, lokalne takmičenje u svakoj zemlji, bubitnik od tih zemalja dolazi kod nas. I tako se svim zemaljama koje smo im poslali da sudjeluju na naše takmičenje, manje više sve su napravili kvalifikacije, i zato nam dolazi najbolji iz Egipta, iz Saudije, iz Katara, iz Pakistana, imamo iz Senegala, imamo iz, naravno, iz Turske, iz Haman, iz celog sveta, mada smo i nismo htjeli proširiti odjedno i zbog našeg požeta. Mi znamo da smo još, ako Bog da, od uče godine bit će i više od toga, i mi smo sretni i zadovoljni da mi kao islamske zajednice u Hrvatsku da možemo organizirati takav vid manifestacije koju na naš, toliko smo ponosni na tome i sretni, i sretni smo što dolazi što više ljude na našem takmičenju. Pretpostavljam da je sama organizacija ovog projekta na visokom nivou, da je mnogo zahtjevna, da je tu mnogo ljudi koji rade u backupu, koji se ne vidi u backgroundu nekom. Možda vas pitao, kako uspijevate da finansirate, da ovo živi? Hvala Allahu, ima dosta dobre ljudi. Ako nijet je iskrena, sama po sebi ona će doći sve. Imam dobro i jako lijepo suradnje sa našim braćom iz arapskom svijetom, osobitom sa državom Katar i Kraljevina Saudije. I već dugo godina mi surađujemo sa svjetskom organizacijom Zahev za Džedde. I ovu godinu prvi put sa nama isto ministarstvo Vakuf i islamske pitanje u Saudije. I islamske pitanje iz Katara već niz godine sa nama na evropskom takmičenju u Svjetskog Kur'ana. I kažem, iskreno nijet sve otvara. Ne treba. Šta samo takmičenje, evo sada svjetskog međunarodnog karaktera, šta samo ovo takmičenje donosi onima koji uzmu učešće u ovom takmičenju, osim nekih financijskih nagrada koje će svakako biti dodijeljena, i o tome nam nešto više? Ba evo, gledate, u Kataru imaju svake 3 godine jedna svjetska organizacija, kaže, prvi među prvima. A to je fond nagrada u Kataru, $1,000,000. Prema tome, koji bude pobjednik kod nas ovdje, ako Bog da, za 3. godinu može sudjelovati na svjetskoj takmičenju u Kataru pod nazivom prvi među prvima, jel? Znači, Hrvatska je bila neki mali ulaz na Katar? Naravno. I čak nema, ali veliki. Kvalifikacije. Kvalifikacije. Nešto posebno možete nam reći o utiscima, ova 3 dana prošla su skoro. Tu su rezultati otprilike, mogu i naslutiti neki? Ma, jako smo zadovoljni, ponosni smo na sve što se dešava kod nas. I da vam kažem, nije veliki broj koji onaj volontera koji radi na tome. Mi radimo na pripreme naše takmičenje već 6 mjeseci. Prema tome, idemo, kod nas već ima, kako bi rekli, dosta utakmicama u nogama, i za nas ovo jedna rutina, i hvala Allahu dželešanu. Već smo, nismo male dijete, već smo 23 godine, to znači odrasli čovjek. Halve, evo za kraj, da te više ne oduzmamo vrijeme. Ovo sve dešava u Hrvatskoj. Naravno. Ovo sve dešava, možemo reći, kod ljudi koji nisu Hrvati, koji nisu rođeni u ovoj zemlji. Kako Hrvatska gleda na ovo? Kako hrvatska javnost, a i druge medije gledaju na ovaj događaj? Recimo, nije ništa strano da možemo reći i potvrditi da Hrvatska je stvarno najbolji primjer za odnos između muslimana sa vjerskim zajednicama. Recimo, ja mislim, i mi u islamskoj zajednici u Hrvatskoj pokazali da smo jedan primjer svim, čak u svijetu, u zemljama koji nisu, nema, recimo, ima manjine. Ja mislim, Hrvatska najbolje dokazala i je dala jedan primjer kako treba surađivati sa recimo kršćani ili sa nemuslimani u svakoj zemlji. Prema tome, mi smo zadovoljni i zahvalni stvarno Hrvatske države. Evo, kad kažem, na otvorenje dolazi vrh države, i primjer radi, evo, mi smo proslavili 100 godina i vrh politike Hrvatske bio kod nas na dan Bajram, Kurban Bajram, bio vrh od predsjednica, predsjednik Sabora, pa
predsjednik vlade bili su kod nas prvi dan Bajrama, to znači da one jako cijeni i poštuje islamske zajednice u Hrvatskoj. Ja uvijek kažem, kako hoćeš da ti ljudi gledaju, prvo ti napravi slika u sebe kako treba, poštivaj sebe, pa onda drugi će tebe poštivati kako treba. Alde, hvala ti puno na ovom vremenu. Mi vam želimo, ako Bog da, da ovo potraje dugo, dugo, dugo godina. I hvala, hvala vam lijepo što ste došli prvi put, ja mislim da ste došli kod nas. Ej, drago mi je. Pa nadam se da ćete nastaviti te tradice, da dolazite kod nas. Ako kontakt, ako Bog da, pa ćemo vas. Drago nam da ste došli. Svako dobro vam želim. Salam alaikum. Oh.
23. međunarodnom takmičenju Čača Kur'ana u Zagrebu, možemo reći slobodno već tradicionalnom i po prvi put međunarodnom, danas sa nama je i magistar Nizam Džekić, poznati Zeničanin, makar meni poznati, a mislim i oni koji budu gledali će se sjetiti ovog lica. Nizam Džekić inače je uposlenik, ili kako da kažemo, Halal Food Council of Europe u Belgiji. Nizame, selamim te ispred IML televizije, drago mi je da smo se evo sreli u Zagrebu, ovdje je naša dijaspora, naši Bošnjaci. Kojim si povodom ti danas u Zagrebu? Na prvom mjestu velikom selam tebi, dragim Zeničanima. Povod je takmičenje. Ja često kažem, ovo je najveći događaj, sigurno najveći event na tlu Evrope. Godinama sam prisutan u raznim mandatima na ovom takmičenju. Nekad sam imao svoje kandidate, evo 2 godine. Allahovom voljom kroz Halal Food Council of Europe u mandatu koordinatora za Balkansku regiju, alhamdulillah, zaista sam srcem zahvalan. U mogućnosti smo da na jedan određen način uzmemo i financijsko učešće ili sponzoriranje pobjedničkih mjesta u ovom Allahom danom takmičenju ovdje u Zagrebu. Rekao sam danas, dok smo ovako neformalno razgovarali, da vi dolazite sa dva vaša, možemo reći, delegata od Čača Kur'ana i da vam Zagreb u Hrvatskoj nije zadnja tačka. Vi idete danas ako bude dalje. Između ostalog, Halal Food, HFC, je ove godine uzeo po prvi put učešće sa svojim kandidatima ispred Belgije i Luksemburga. Ispred Belgije imamo kandidata u kategoriji tilaveta, on je hafiz internacionalne karijere, hafiz Brahim Bugalab, a Luksemburg jednog mladog 16 godina adolescenta koji se trudi da u zapadnoj, da kažem, jel, ambijentu, dijaspori, se trudi da savlada Allahovu knjigu, da postane čuvar Kur'ana, i on je danas ako Bog da u kategoriji 15 džuzeva. Nakon završene ceremonije mi smo se rado odazvali i ako Bog da, bit ćemo učesnici u programu u Rijeci, u Islamskom centru Rijeka, sutra povodom nove nastupajuće muslimanske nove godine. Koristim priliku da tebi, dragi moj brate, i svim ostalim od srca zaželim da vam Allah da budete u njegovom zadovoljstvu. Amin. Mi vama želimo također mnogo uspjeha, da Allah ukabuli svaki vaš korak koji radite za islam i za muslimane širom, da ne kažemo Europe, nego širom svijeta. Nizam, još jednom se zahvaljujem na ovom odvojenom vremenu, znam da si mnogo zauzet, a mi ćemo se, nadam se ako Bog da, opet uskoro vidjeti na nekom drugom mjestu. Pa evo, ovim prilikom samo želim ja da preneseš naše selame svim Bošnjacima, svim muslimanima u Belgiji koji nas budu gledali. Aleikum selam, asu selam mojim Zeničanima i svim ostalim muslimanima. Još jednom, hajirli nova muslimanska hidžetska godina. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, u nas skoro na završetku 3. dana 23. Natjecanja učača Kur'ana, ovog puta međunarodnog.
po prvi put. Sa nama je doktor Gzim Recepi, inače predsjednik Međusa islamske zajednice Zagreb u Hrvatskoj. Gospodine Recepi, kažete nam nešto više o samom Međusu, djelovanju Međusa i nešto o ovoj manifestaciji. Salamu alaikum prije svega vama i vašim gledateljima. Pa ja bih prije na natjecanje, nego što tiče rada Međusa, ovaj 23. put da se nalazimo ovdje u Zagrebu. Vi znate da je ovo natjecanje započelo nekada u bivšoj zemlji kao natjecanje unutar bivše zemlje, pa je evropsko do prošle godine, sad ove godine svjetsko. Veliko zadovoljstvo da mogu selamiti i vama se zahvaliti svim onima koji su došli da nam ukažu čast i priliku da pokažemo što može jedna mala zajednica u jednoj evropskoj zemlji učiniti za islam, odnosno za učenje časnog Kur'ana. Evo, ove godine imamo 36 zemalja, mi smo uputili poziv na 56 zemalja, 36 se odazvalo, 62 natjecatelja u 4 kategorije, jedna je tilavet, 5 džuzeva, 15 i u hifsu. Nama je ova rutina, ide sve dobro, Bogu hvala, i vi imamo više danas, evo upravo danas, više od 35 autobusa iz susjednih nam zemalja, ponajviše iz Bosne i Hercegovine, koji su došli uveličati ovu našu svečanost. Prilika je ovo reći i velika zahvala donatorima Ministarstvu Vakufa iz Katara i Ministarstvu za islamske poslove i Davu Saudijske Arabije i Svjetske udruze za Hifs iz Džide. Naravno, Mešihati, mi Međlis smo organizatori i nosimo jedan veliki teret, jednu veliku brigu, a i jedno veliko zadovoljstvo uskoro. Evo, nalazimo se poslije podne namaza, sad do ikindi imamo 7 mučača, i onda imamo još 6 učača od Tikindi do Akšama i onda ćemo pristupiti svečanom Mevludu ove prilike. Mevlud pod povodom završetka natjecanja i povodom nove hidžratske godine. Pa evo, koristim priliku da svima vam, vašim gledateljima i svim ljudima islamske vjeroispovijesti, svim muslimanima koji slušaju i prate ovaj vaš program, da zaželim svaki hajer i svako dobro u novoj hidžratskoj godini. Poslije akšam na namaze, evo, ulazimo u prvi Muharrem. Mislim da nema većeg zadovoljstva nego to sve proslaviti sa ovakvim mevludom od najboljih učača Kur'ana. Doktor Recepi, zahvaljujem se na ovom razgovoru, evo samo za kraj da vas još upitamo. Možete li vi iz vašeg ugla da nam kažete koja je to razlika? Evo, imali ste 22 godine evropsko ili balkansko takmičenje učača. Ovo je prvi put, kao što ste rekli, međunarodno. Koja je razlika? Kakav je to izazov za vas kao jednu, možemo reći, možda i malu zajednicu u Hrvatskoj? Pa evo, iskreno, ja ne vidim neku veliku razliku, osim toga što prije su bili svi iz evropskih zemalja, sad ima nešto iz svijeta. Nema razlike ni u organizaciji natjecanja, ni u, možda u kvaliteti natjecatelja. Ove godine smo imali, imao jako dobrih učača i ove koje su bar do sad prošli, vidjet ćemo i ovi koji su ostali. Najbolji još nisu učili, za koje se očekuju da su najbolji, imaju najbolje preporuke. Velika privilegija danas biti musliman u Zagrebu. Vi znate da po prvi put nama je glavni pokrovitelj natjecanja grad Zagreb. Po prvi put nam je Ministarstvo kulture Vlade Republike Hrvatske pokrovitelj. Samim time da smo kao muslimani, kao mala zajednica uspjeli se izboriti da jedna državna institucija i glavni grad budu nam pokrovitelji, mislim da govori sve o tome o kakvoj se organizaciji radi. Evo, prosto, objednom još pitanje. Vjerovatno će naše gledalce zanimati, možda i neke eventualne buduće takmičare koji će doći narednih godina. Kakve su nagrade? O kojem fondu je riječ? Ili koja je vrsta nagrada? Nagrade su podosta velike obzirom gdje se nalazimo i kakvi su uvjeti. Za prvo mjesto u kategoriji HIVS 3500 eura, za drugo mjesto 2500 i za treće 1500. Mislim da je, ako je nekom izazov i novac, onda je i ova dobra prilika da se nam se jave oni koji hoće se natjecati u dobro. Mislim da oni koji se javljaju na ovakva natjecanja, njima nagrada u novcima im je sporedna, više ona nagrada kod gospodara i ona čast da mogu svjedočiti da su jedan od ponajboljih, ne samo da znaju Kur'an na pamet, nego da su među najboljim učačima u svijetu. Evo, iz ove prilike u ime organizacijskog odbora ja svima želim puno uspjeha.
da među njima pobjedi najbolji i velika je čast da mi do sad nismo imali nikada ni jednu primjedbu na članove komisije. I neka to tako bude i dalje, to govori samo da imamo stručnu komisiju, 8 članova, svi su kura hafizi i neki Allah Đelešanu nagradi za ovaj njihov trud i veliki je to napor u 3 dana slušati toliko takmičača Kurana. A vama jedno veliko hvala vašim gledateljima, svima svako dobro u novoj hidžretskoj godini, svako dobro u životu i budite naši gosti i na sljedećem natjecanju učača Kurana. Prisustvovali smo veličanstvenoj manifestaciji natjecanja učača Kur'ana iz 34 zemlje. Imajući u obzir da je ovo mala zajednica muslimana, oni su vrhunski odradili organizaciju manifestacije na čemu bi im mogli pozavidjeti i svjetski organizatori sličnih programa. Zadovoljstvo je i nama kao ekipi novinara bilo prisustvovati manifestaciji u Zagrebačkoj džamiji. Amra Adilović, IML TV, Zagreb.